Majo Muratović iz Petnice danas je uselio u svoj dom. Živio je u šupi 10 godina, bez struje, vode, kupatila i osnovnih životnih uslova. Hajrat je pokrenuo ovu akciju i uz pomoć vas, poštovani gledaoci, kuća je završena i s Majo je useljen. Evo ovdje sam živio 10 godina sa sinom. Ni vode, ni struje, nema ovdje ništa. Živio sam sa sinom ovdje, Hajrat se pobrinuo i podigo mi je novu kuću. I hvala Allahu kome god pomogao da mu Allah pomogne i porodicu svija da mu sačuva. Evo poštovani gledaoci, Hajrat je danas kod porodice Muratović, koji ste sami vidjeli gdje je ovaj čovjek živio 10 godina sa sinom, u jednoj sobi bez kupatila, bez vode. Mi ćemo sada kogoga poći da vidimo kuću i usedit ćemo ga u novi dom, u novu kuću. Evo već nekoliko mjeseci i godinu dana kako radimo na tome projektu da bi uselili ovoga čovjeka sa sinom u novi dom, sada ćemo poći do nove kuće. Ovo je običaj kad se ljudi usedavaju u novu kuću, hedije jedna, ko Bog da bude još nešto da uzme što nemaš. Amin Bože, i da mi pristane, da mi je vasa čuva. A čovjek je živio sa sinom u jednoj šupi 10 godina gdje nije imalo ni struje, ni vode, ni kupatilo. Kao što ste mogli da vidite onaj snimak gdje je živio. Hajrat je pokrenuo ovu akciju sa ovdje Almirom i predstavnikom iz Petnice. I evo hvala Allahu Dželešanu koji što sami vidite, ova je kuća skroz urađena nova, sve je urađeno novo. Tako da završavamo još jednu novu kuću, a koji što znate da je Hajrat napravio preko 100 kuća. Molim Allah Dželešanu da pomogne sve ljude, donatore koji su davali, pomagali iz dijaspore i da bude ako Bog da ovo hajrli useljenje ovome našeme prijatelju, bratu Abapu. Molim dragoga Boga da u njoj uživa, da bude sa hajrom, sa srećom, sa bereketom. Koliko toliko na neki način smo olakšali život ovoj porodici. Zaista sam ja danas presretan što sam u prilici da uselimo još ovu porodicu. Jednom u barek volcu neka bude sa hajrom, sa srećom, sa bereketom. Inšala, sa zdravljom, da ovaj naš prijatelj, aba, brat, u njoj ko Bog da uživa. Centar za humanitarni rad Hajrat svoje djelovanje ima na cijeloj teritoriji Sandžaka, tako ovdje i u Bihoru, već nekoliko godina smo prisutni. Projekat useljenja i pomoći za Smaja Muratovića, kao što vidite, je uspješno okončan. Centar za humanitarni rad Hajrat se zahvaljuje svima vama koji ste učestvovali u ovoj akciji, posebno dijaspori kao i opštini Petnica koja je učestvovala u ovom projektu.